Milena Kačavenda vratila se u elitu, nakon što je takmičarka bila primorena da napusti poznati TV format zbog smrtnog slučaja. Morala je da se vrati da ispoštuje svoj ugovor sa Pink televizijom. Kačavenda sahranila majku 5. aprila, a sudeći po snimku koji se pojavio na zvaničnoj Instagram stranici ružičaste televizije, još se nije oporavila od tragičnog gubitka. Poznata kuma, nakon što je prošla kroz kapiju luksuznog zdanja u Šimanovcima, bacila se u naručje svom prijatelju Marku Đedoviću. Takmičari elite su pohrlili da joj izjave saučešće, a ona je neutešno jecala.